Predstavnici vlade, gospodine potpredsjedniče, prvo proceduralno, mislim da morate da spriječite iznošenje ovakvih optužbi u parlamentu. Ovo je parlament, nije sud, ja nikog od ovih ljudi ne poznajem, možda tu ima neke istine, ali prosto nevladina organizacija Juventus, jedna veoma respektabilna nevladina organizacija, da su oni bavili pranjem novca, to je prosto nevjerovatno. Ali u svakom slučaju ne mogu se ovakve optužbe iznositi bez ikakvih dokaza. To na sudu krivična prijava tužiocu, pa neka oni to rješavaju. Samo da vam odgovorim na proceduru, vi ste bili svjedoci da sam dva put pokušavao, upozoravao... Morate prekinuti raspravu, diskusiju. U ovom slučaju...